Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru počeo je upis studenta koji su položili prijemni ispit. Kako ističe Sead Hasanović, prijemni ispit je prošao u najboljem redu i oni su zadovoljni kako odzivom budućih studenta, tako i znanjem koji su kandidati pokazali na prijemnom ispitu. Evo, na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru prijemni ispit je okončan, već je krenuo upis kandidata koji su položili prijemni ispit. Što se tiče samo prijemnog ispita, ispitna komisija koju je vodio dekan Sukić zajedno sa još četvora asistenata, zadovoljni smo i onim što su studenti pokazali na samom prijemnom ispitu i odzivom kandidata. Mogu da kažem da je upis kandidata, kažem, i dalje u toku i traje će sve do 19. jula. Od 10 do 13 sati studenti na šalterima studentske službe, svi koji su položili prijemni ispit mogu da se upišu. Ono što treba istaći jeste to da je ostalo još mesta na svim departmanima, tako da će biti drugog upisnog roka na ovom univerzitetu. Što se tiče drugog upisnog roka, on će također biti. Predaje dokumenta će biti od 27. avgusta do 8. septembra, a prijemni ispit će biti organizovan u periodu od 10. do 14. septembra. Mesta na svim departmanima ima još, tako da svi oni studenti koji se nisu još odlučili šta da upišu, eto, mi ih pozivamo da dođu do nas i da zajednički nastavimo ovu našu priču koja evo, već 10 godina traje i Bože zdravlje, trajeće još mnogo, mnogo dugo.